Čujete li vi često kako kažu najgori su mi oni koji idu svaki dan ili redovito na svetu misu? Tako jedan put jedna osoba meni govori, ne idem na misu, gadi mi se kad vidim tko je sve u crkvi. Onda u daljnjem razgovoru doznajem zapravo da je ona velika grešnica, što je sve izgovorila, a zapravo drugima je prigovarala, druge je osuđivala i kako kaže, eto zbog tih drugih grešnika, ona nije išla na misu jer joj se to gadi. Mnogo je takvih sličnih primjera. Nikad ne zaboravimo, Isus je rekao, ovo činite meni na spomen. To znači, mi smo uistinu pozvani biti dionici misnoga slavlja. I nikad ne zaboraviti, oko Isusa su se uvijek okupljali grešnici, carinici, bludnici. Zapravo, svi smo mi pacijenti koje Gospodin može liječiti. Zato nemojmo drugima prigovarati kakvi su, pogotovo onima koji kao trebaju biti sveti, a mi onda ne iskorištavamo milosti jer ne gledamo svoj, nego tuđi život.